Srdačan pozdrav, poštovani gledaoci. Protekloj sedmici obilježili smo Dan državnosti Bosne i Hercegovine. Tim povodom otvorena je i tradicionalna selektivna izložba Udruženja likovnih umjetnika Tuzlanskog kantona. Selektivnu izložbu članovi udruženja likovnih umjetnika Tuzlanskog kantona već 27 godina priređuju u povodu Dana državnosti Bosne i Hercegovine. Neke stvari se ne smiju zaboraviti, pa se moraju stalno ponavljati. To mora biti u glavi. Ovo je samo jedan dan simbolično, kada, ali mi uvijek to imamo, osjećamo i tako dalje. Na ovaj način, kažu, likovnim izrazom pocijećaju na značaj imanja svoje države, zemlje, ognjišta, iskona i ishoda. Na ovogodišnjoj izložbi predstavilo se 26 autora. Ja sam jako zadovoljan sa tolikim brojem umjetnika koji se odezvali i tolikim brojem radova. Radovi su uglavnom uvijek isti, akril na platnu, ulje na platnu, nekoliko kombiniranih tehnika, i tako skulpture uobičajeno nemamo. Tematika raznovrsna koliko sam imala priliku da vidim na prvi pogled. Da, tematika se kreće od nekog intimističkog slikanja mrtve prirode, pa reko pejzaža i što mi je jako drago, imamo nekoliko fantastičnih abstraktnih slika koje su zaista na vrhovanskom nivou i naravno, s obzirom da je dan državnosti, imamo i domoljubne teme koje govore o Bosni i Hercegovini kakva je nekad bila. Raznolikost je jako velika, svaka slika je svoje duše, ona kako osjeća šta voli, šta želi i tako dalje. Ja sam uvijek govorio veliki gete, rekao uživajte umjetnosti, nemojte govoriti o njoj, ja se uvijek toga držim. Ako umjetničko dijelo ili bilo šta ne pokazuje svojim ezijalnim efektom, onda je besmislano govoriti. Nisam do sada izlagao A, eto, insistirali su momci da, da i ja, čak su došli po moje slike. Predajem se sa četiri slike, to je otprilike nekako bio uslovan kriterijum, neko je dorio malo više, neko manje, ali otprilike tako. Motivi? Motivi, evo, kao što vidite. Uglavnom, ovaj, naša svaki dašnica stare peći, bunde i tako dalje, što se uvijek može naći kod nas, pa nije po čoškavima su organizatori izložbe Bosanski kulturni centar Tuzlanskog kantona i ona je dio manifestacije Dani BKC-a, kojima ova ustanova obilježava 26. godišnicu rada i 69 godina od osnivanja radničkog doma Moša Pijade. Izložba udruženja likovnih umjetnika Tuzlanskog kantona biće dostupna do sredine decembra. Vodimo vas na još jednu izložbu koja je otvorena u povodu Dana državnosti Bosne i Hercegovine. U kući i ateljevu Ismeta Mojezinovića otvorena je postavka Tuzlanske vizure autora Samira Sufija. Istaknuti tuzlanski akademski slikar Samir Sufi, kustos Međunarodne galerije potreta pre Centru za kulturu, u ateljeu Ismeta Mojezinovića, tuzlanskoj publici predstavio je svoju autorsku izložbu slika Tuzlanske vizure. Ova izložba oduševila je Tuzlake jer je Sufina tako jednostavan način prikazao ljepote središta grada kojim svakodnevno prolazimo a rijetko uviđamo neke njegove posebnosti. Ova izložba je u principu nastajala zadnji godinu do godinu i po. ako ćemo gledati svoje slike osim ovih vamo koja se zove izdvaja s imenom zove se U potrazi za Tuzlanskim vizurama u stvari tada sam je prekinuo zbog počitelja. Tada sam dobio od umječkog savjeta od Želni komitika Bosne i Hercegovine da pripremam izložbu oko počitelja i prekidam kao niz puta ove protekli dvije decenije prekidam tu temu i stalno mi nekako izmičete imat uzli. Tako da Odlučio sam poslije početina, zaista mora biti Tuzla. Brojnim posjetiocima ovaj veoma nadareni slikar ispričao je da i on sam čekao na ovu izložbu gotovo dva desetljeća. Prve skice su, kaže, nastale još u ratu, ali sve je nekako ostalo duboko potisnuto u njemu. Tuzla je u stvari moj početak, moja polazna, polazna tačka. I u stvari, kad shvatite kad prođu dvije decenije, promijenili ste stilove. Znači, bio sam neki 7-8 godina u nadrealizmu, surrealizmu, bio sam neki 7-8 godina u jednoj eksperimentalnoj fazi gdje sam istraživao i oslikavao radove čajem, lukom, o -o orahom, ali gdje je Tuzla cijelo vrijeme, jel? Samir Sufi kao umjetnik i kao kustos ima iskrenu želju da očuva slikarsko nasljeđe ima veoma preciznu i vještu ruku, istančano oko za detalje, intuitivan je potkovan znanjem. Kako kaže njegova kolegica iz Centra za kulturu, istoričarka umjetnosti i kustosica Amra Čević, Sufi ne slika znamenitosti, spomenike, građevine i ne pravi suvenire. Samir Sufi stvara umjetnička dijela. Njegove slike mogu da govore, zato što se on izražava likovnim jezikom. Sve slike su istinska priča o životu i duhu jednog grada. Sufi se okreće čovjeku zato što je čovjek glavna jedinica jednog grada i zato što čovjek stvara njegov duh i atmosferu. On prati tuzlu od njenog buđenja do odlaska na počinak. I zaista kroz slike Samira Sufija se mogu osjetiti boje, mirisi, vizure. Može se čuti žamor na tuzlanskom korzu, ali i tišina kad tuzla spava svi ovi radovi su niz studija. I kako sam ja to radio s namjerom da će u stvari jednog dana nastati veće slike, a onda nekako, jel, kako završiš, onda si isprazniš, gotovo je. Dobio si to što si htio u tim studijama i gdeš dalje. Nažalost, sve će ostati možda na novom formatu, idem dalje, imam neke druge motive. Naravno, na, a, planiram se ciklično, za razliku od prethodnog perioda, ciklično vraćati Tuzli. Kažem, nažalost, zadnje dvije decenije se i ljudi mijenjali, i grad se mijenjao, a ja kao umjetnik nisam to obilješio. Sled na slike Samira Sufija dovoljno govori zašto je čekao na ovu izložbu tako dugo. Vjerovatno jer ono što osjeća prema svom gradu, čovjek poput njega smatra da je uvijek malo ili teško prenijeti riječima, perom ili kistom. Sufije tuzlanskim vizurama uspio nama posjetiocima potvrditi zašto je Tuzla drugačija od drugih, zašto je svoja i da ovaj grad čine upravo ljudi. Tuzlanske vizure važne su i za budućnost ovoga grada, jer će jednog dana predstavljati historiju njegovog vremena. U povodu 80 godina državnosti naše domovine u Bosanskom kulturnom centru Tuzlanskog kantona organizovan je koncert Da te volim duša zna, a priredio ga je ansambol Iskre. Na dostojanstven, emotivan i poseban način članovi ansambla Iskre i prijatelji željeli su proslaviti i čestitati 25. novembar, dan rođenja domovine Bosne i Hercegovine. Ono što ovaj večeras koncert čini posebnim jeste jako veliki broj učesnika, znači negdje skoro oko stotinu učesnika će večeras učestovati u izvođenju ovog programa. Ono što publici može biti, što je u stvari pokazalo se zanimljivo, jeste to da zajedničko izvođenje znači svi horovi skupa kada se pojavili na, na, na sceni i publika pjevanje sa, sa, sa horovima, znači to je nešto što se ne može zaista opisati riječima. Ponos, lijepa sjećanja, ali i suze bili su dio cjelovečernje atmosfere na koncertu pod nazivom Da te voli duša zna. Koncert je posebnim učinio repertoar sa revolucionarnim pjesmama. Nove rodoljubive pjesme o zajedništvu, slobodi i miru učinile su svečani program još bogatim. Na koncert ansambla Iskra stigle su i prijatelji, gradski vokalni ansambl Bosanke iz Lukavca, gradski vokalni ansambl Tuzlanke, ženski hor Učo, gradsko kulturno-umjetničkog društva Bosna, spremni da daju sve od sebe, Naravno je da je hor Uča spreman i to ove godine radimo zajedno sa horom Živince, što nam je izuzetno velika čast. Isto kao što nam je čast su učestvujemo u ovom programu, što smo pozvani i što je e, repertoar ovakav kakav jest posvećen našoj dragoj Bosni i Hercegovini. Ovo je predivna prilika da budemo zajedno i hvala iskrama da su nas pozvali i večeras ovako da zajedno, zajedno slavimo dan naše jedine i jedine B.I.H. Emocije su posebne, kažete? Emocije su posebne, zato teško je pronaći riječi, lijepe riječi faktički, o, stok, emocije pokazuju sve. Raznovrstan repertoar što ćete izvoditi? Mi ćemo razmrstan reportare večeras izvoditi uh, sa gradskim, uh, sa Vučo, Tuzla, zatim uh, dječji hur Poletarci Živinica i gradski mišoviti hur Živinice. Imaćemo uh, tri revolucionalne pjesme, zatim uh, jednu kratko, da zata ne, ne bude i kad kažeš Bosna, na kraju kažemo kad kažeš Bosna. Koncert je upriličen u Bosanskom kulturnom centru Tuzlanskog kantona i dio je dana Bosanskog kulturnog centra, kojima ova ustanova obilježava 26 godina rada i 69 godina od osnivanja radničkog doma Moša Pijade. Na kamernoj sceni Doma mladih Tuzla sinoć je zvanično otvoren 21. TKT Fest. Uz dijelić atmosfere sa otvaranja dvoje najbržih i najsretnijih gledalaca nagrađujemo sa po dvije ulaznice za predstavu Gospodjica Julija, teatra eh, podnosno pozorišta Neritva Konjic koja je na rasporedu TKT Festa u četvrtak 30. novembra. Ulaznice možete dobiti pozivom na broj 320 021. Otvaranje TKT Festa je ozvaničeno pozorišno dokumentarnom izložbom novi vjesnici TKT Festivalskog kruga profesora Srđana Vukadinovića. Pa sigurno da su ovo novi vjesnici nekog novo festivalskog kruga, makar evo tri godine. Mnogi se mogu zapitati zašto tri godine, to je kratak period, ali te tekako je da za dramu i pozorište značajno tri, to su trilogije. Dobro se sjećamo dionizijskih svečanosti gdje se sa tri drame učestvalo tada tragedije, tako da na tim trilogijama i triadama se mnogo toga zastima u pozorištu. I ovo je neko dobro vrijeme da se vidi kakav je to iskorak i kakvi su to novi vjesnici koji su nadkridlili TKT Fest u ove zadnje tri godine, znači 21. i ove 23. godine, budući da je došlo do određene promjene u profilaciji festivala, bilo programskoj, bilo repertoarskoj, bilo rukovodnoj, bilo menadžerskoj i prostornoj, ono što je značajnim dilom to uslovilo. Sigurno da festivali su uvijek u traganju za nekakvim modelom koji je prihvati publici, čak i oni koji dugo traju. I ovdje posle 18 festivala koji su bili u jednom rukovodnom formatu, što je zaista jedno jako dobro nazdađe, krenulo se sa ova tri festivala, prvi taj 19. je bio u starim prostorima gdje su kabaretski uslovi, a onda ove dvije u godine ovim kamernim uslovima. Od 26. novembra do 16. decembra planirane su predstave Sve to iz kuće Bosanskog narodnog pozorišta Zenica, Žena iz Porto Pima, Teatara, Forto Forno i Reflektor, Taksimetarko, produkcija Gradsko kazališta mladih vitezi, Hrvatsko kazališta Travnik, Gospođica Julija, pozorišta Neretva iz Konjica, Čitač ljudi, teatra Fort Forno, te Mala čuda Teatra Exit. Dvije premijere izvešća ansambl Teatra Kabaret Uzla, prva je na programu 8. decembra, Emigrantima u režiji Ivane Petrović, dok je druga prestava za djecu Crvenkapica u režiji Envera Hasića i čija je izvedba planirana za 16. decembar. Mi smo zapravo prošle godine prešli u prostor Centra za kulturu ovdje Tuzla, zahvaljujući gradu Tuzla i upravi Centra za kulturu Edina Jahića i naše svoje prostor, evo scenski, da možemo zapravo započeti sa našim programom kojim evo godinama Teater Kabaret Tuzla nudi, a to je STKT Fest. Tako da smo prvi taj festival, 20. započeli prošle godine, bilo je to dosta nesigurno iz razloga zato što nam je bila ovo prvi put scena na kojoj smo mogli prikazivati sve ove predstave koje nam dolaze iz regiona, ali evo ovaj put smo sigurni, stabilni, ovdje smo već domaćini na jedan izvjestan način jer smo našli ovaj prostor kao svoj. Ne morate pojedinačno sada govoriti o predstavama, nego generalno kada govorimo o samoj kvaliteti, Predstave koje nam dolaze iz regiona su zasigurno jedne od najboljih u svojim e, mjestima. E, mi govorimo o predstavama, evo, započet Zijaha Sokolovića, to je, jeli, kultan čovjek, jedna institucija koju imamo priliku i čast ugostiti svake godine. Tu su teatri koji se bave ozbiljnom problematikom i koji, evo, u svojim gradovima, u svojim državama zaista su prepoznati i vrednovani kao jedna zaista izvrsna ponuda ne samo građanima u svojoj zemlji Hrvatske, Srbija ili Bosna i Hercegovina, nego i širi. Čini se da vas e, ništa ne može zaustaviti u umjetničkom naboju. Mi smo zaista jedan kreativni tim koji je dosta dobro uigran. Sa mnom je dakle, Damir Altumbabić koji je ujedno i profesor na Akademiji dramskih umjetnosti. Tu su producenti, studenti glume. Mi imamo jako dobru i održivu vezu sa akademijskom zajednicom i nastojimo da je održimo. A svakako ono što nam je uostavio u nasljeđe gospodin Vlado Kerušević je nešto što njegujemo i kroz ovaj festival što promičemo. Zijak Sokolović je otvorio pozorišni program Prve večeri izvođenjem monodrame Kabare Kabareji. Zijak prepričava svoje zgode, probleme, strahove, snove, zapravo svemu u čemu se može naći običan čovjek. Jedna ozbiljna predstava koja već ulazi u krizu srednjih godina, što i tema ove same predstave, znači predstava nekako govori sama o sebi. Dakle, to je nešto da je 1993. godine, znači 30 godina, baš lijepo. Pa nisu baš još srednje godine, ali neovisno od svega toga, prošla je mnoge krajeve gdje mnogi u tim godinama neće nikada doći. Da, ovo je jedna kabaretska forma koja nekako govori o trenutku čovjekove civilizacije ili o trenutku čovjekovog života kad se prirodno lome neke stvari ili kad se preispituju neke stvari, a možda je kabaretska forma možda najbliža i najrealnija i najintimnija. Kako nekako kažemo modernoj reči u regiji, da li možete reći da je negdje bolje, a negdje lošije prošla? Ne, predstava je predstava i ona sama po sebi ima svoj vijek, svoj odnosi. Ne može se govoriti da je negdje nema, ne znam uopšte sa znači za umjetnost bolje ili lošije, ali nekako čim traje sama sebi u svom vremenu, znači da postoji i da je ljudi gledaju. U vrijeme kada je nastala, rekao ste, 1993. godine, bavila se svime što može biti aktuelno i danas dan. Ha, pa, mi nekako mislimo da, a, da ovo vrijeme nije aktuelno sa prošlim vremenom i da pitanje samo sad u kojoj a, smjeru energije postojimo u smislu vjerske ili nacionalne, ali ovo je intimna priča o svakom čovjeku bilo kad, i bilo gdje i na bilo koji način. Što znači da ovaj čovjek koga ja igram u svom kabaretu, kabareti, kada ustane noću, jel? ostane sam. Ne ustane kao član strake, stranke, ne ustane zato što pripada određenoj naciji, nego zato što je jednostavno samo čovjek koji ima svoje probleme. Da li uopšte znate broj koliko je puta izvođena? <laughs> Znam, ja sam ono slobodan umjetnik i onda pratim nekako. Ovo 1438. predstava. Bravo. I dalje je zaziva ovacije. Pa nekako ovaj, tema koju tretira ovaj kabare je bliska ljudima i možda na večerašnju predstavu će doći ljudi koji su bili u krizi, pa sad će doći da vide kako je to bilo, ili će u nekom drugom gradu, kao što ima za sljedeću godinu već desetine predstava, će doći da provjere tu svoju krizu u kojoj upravo jesu. Dakle, nekako ljudi rastu, stare i odlaze, a predstave tu dolazi kao neka vrsta rekreacije. Podsjećamo sve predstave planirane od 26. novembra do 16. decembra izvodit će se na kamernoj sceni Doma mladih Tuzla. Thank you. U Čaroliji teatra ovih dana uživa i publika u živinicama. Program Teatarske revije četvrtkom u pozorište donosi pet predstava iz Bosne i Hercegovine i regiona. Na velikoj sceni Bosanskog kulturnog centra Živinice u okviru manifestacije Pozorišne večeri četvrtkom u Pozorište odigrana je predstava Luda kuća. Komedija koja se istovremeno bavi veoma ozbiljnim problemima bosansko-hercegovačkog društva oduševila je publiku u Živinicama koja je uživala i više puta se nasmijala od srca. Izvanredno ostvarenje u režiji Saše Petrovića Obiluje bosanskim humorom i scenama iz svakodnevnog života običnih ljudi kroz duhovite, lucidne i komične situacije protagonista oslikava svu tragikomiku komiku našeg društva i države. I vjerujem da će naša publika da bude zadovoljna s obzirom na to da se radi o komediji, da je riječ o komediji koja govori o negdje situacijama koje su nam svakodnevnica, kako penzionir da pregura do penzije, kako da se negdje izborimo sa platom i sa tim nedostacima. Dakle, sve ono ono što je naša svakodnevnica, u nešto što smo direktno ili indirektno uključeni. Publika u živinicama zaista je uživala u terapiji smijeha kroz izvedbu Sarajevske ekipe koju predvode vrhunski glumac mlađe generacije Armin Omerović i fenomenalna Aida Bukva. Ova luda kuća je, ima jednu ozbiljnu pozadinu kao i svaka komedija, bavi se vrlo ozbiljnom temom. To je prije svega s jedne strane i socijalno teška situacija politički teška situacija imamo izbjeglicu, imamo došljaka jednog, imamo jednog lokalca imamo mlade ljude imamo stare ljude svako, svako donosi svoje probleme i svako se sa svakim sukobljava ovdje su tri generacije u istoj kući i dedo i otac i mladi ljudi tako da niko nikog tu ne razumije mislim da su to generalno problemi običnih ljudi sa kojima se svi svakodnevno sosrećujemo i dobro je da to na ovaj način prerađujemo, da se na ovaj način s tim možemo našaliti. Jer gdje god smo tvrdi, gdje god ne možemo da se šalimo, tu nismo zdravi. Tako da ono što mi možemo da doprinesemo je da u toj situaciji vidimo i nešto plemenito i nešto lijepo i da zadržimo na neki način ljudskost bez obzira koliko u kakvim teškim problemima bili. Saša Petrović, evo i da se njega sjetimo koji je režirao ovu predstavu koji više nije sa nama, ovaj je podario zaista ta jedan a, domaći bosansko-herskovački humor kroz svoju režiju, Edin Drljević kroz tekst a, gdje je prepoznao bosanskog čovjeka. Sve generacije su zastupljene ovdje i zaista ljudi reaguju zato što a, prepoznaju se u ovim među igrama koje imamo u, u našoj predstavi i mi zaista garantujemo 80 minuta smijeha. Um, ljudi je vole, povežu se s ovom predstavom jer zaista obiluje životnim situacijama koje su tu oko nama, prepoznaju se i to je ono zapravo što je gluma jeste, jel? podsjećanje čovjeka na sve ono a, oko nas. Predstava Luda kuća u izvedbi Sarajevskog teatra komedije Rajvosa i u produkciji Centra kulture i mladih općine Centar Sarajevo priča je o našoj svakodnevnici koja prati penzionera koji čeka penziju. Mlade osobe koje ne vide perspektivu u Bosni i Hercegovini u nastojanju da je trajno napuste. Demobilisanog borca, izbjeglicu sa svojim željama, nadanjima i strahovima. Ja igram zajma poprskano koji dolazi upravo iz ovih krajeva, seli se u Sarajevo da radi na građevini, dolazi u taj stan koji znamljuje dedo Safet i njegov sin Zlatan, i on dolazi u njihovu kuću i tu nastaje luda kuća. Tu se pojavljuju još Aida Bukva, Senka Oruč, Mithat Slatina, Edin Drljević, Mirsad Imamović i, koji igra predstavnika vlasti, dakle elektroprivrede koji ovaj nam dolazi da utjera strah u kosti, tako da imamo ovaj, vrlo interesantne i inspirirajuće likove u ovoj predstavi. Posebno je zato što njeguje ono što Josip Ejaković rekao, narodski duh, narodske šale, narodski mentalitet. I mislim da to treba tako i održavati i treba se brinuti o tome, o toj jednoj vrsti lakoće, igre, veselja, i dobrog društva na sceni. Meni je jako drago igrati sa ovim ljudima jer se uvijek privatno dobro zabavimo, uvijek nam je lijepo i mislim da to i publika i osjeti na kraju krajeva da je, da mi uživamo u tome što radimo i zato i njima lijepo. Osam ljudi u ekipi putuje a, po Bosni i Hercegovini, o, uskoro idemo i na regionalnu turneju, a nadam se da će Luda kuća dobiti svoje i, i svoju televizijsku, to jeste filmsku onaj, priču, tako da A, mislim da bi i u tom žanru bio vjerovatno veliki hit. A ispunjavam tiket kad je once da čaknemo koji dina, vidiš da nemamo zahljeba. Vidiš čine, u moje vrijeme, to će se zvalo to. Jedno, u je moj jedan lutko, ne znaš što ti, dobio činkvinu, <laughs> i riknu, i strepilo ga srce, pošmiti, <laughs> čuj to. <Jebogu. laughs> A su ti ikad ništa dobio, jesam ja jedan. Upalo k'luđa. Sjedio na propuhu kad sam ispunjavao listići, nego da ti kažem. Kaj se ti toliko? Niko ništa Guzovače nije dobio osim ovih naših političara. Ništa. Nego on što je u vijesti, samo što nisu u Paldeni radio da čujem šta ima. Pa kakve vijesti, bolam, k'o to danas sluša, jasi normalno? Ja, što? Tut' više i u vodi, sad je u vodi radio, džiči, midži. dži dži mi dži. Ja, Uživi se iz kalesi brale, pada, vidiš u kući budale. Podsjećamo, pozorišne večeri četvrtkom u pozorište u subotu na svjetski dan teatra otvorio je Tarik Filipović monodramom Seks i glad. Nakon izvanredne komedije Luda kuća, narednog četvrtka u 19 sati igra predstava i iskušenje u produkciji udruženja građana Scena Maska iz Šapca. Riječ je o duodrami, o ovaj iskušenje, kao što sam već rekla, predstava je tog naziva i negdje se radujemo i s obzirom na naš festival, jer imamo tu neku internacionalnu notu u svom festivalu. Potom će uslijediti predstave Perzeide, Narodnog pozorišta Mostar i tri dana Bosanskog narodnog pozorišta iz Zenice. Pozorišne večeri će biti zatvorene 21. decembra s predstavom Bašeskija San o Sarajevu, Udruženja građana za pozorišnu djelatnost, scena Živinice. Privatna zdravstvena ustanova, Zavod za biomedicinsku diagnostiku i ispitivanje, laboratorija nalaz, na čelu sa eminentnim stručnjakom akademikom, profesorom doktorom Mirsadom Hukić, radi sve vrste nalaza. Laboratorija posjeduje savremene materijale i tehnologiju. Dođite u nalaz po vaš nalaz. Tuzla stupine ušće. Hotel Muška voda smješten je u vazdušnoj banji u srcu Crnogorične šume. Posjetiocima nudimo sobe i VIP apartmane te bogati izbor jela, najem kongresne sale te sportske terene. Boravak na planini Konjuh u hotelu Muška voda pruža vam idealan prostor za odmor, oboravak ili održavanje seminara, proslava i vjenčanja. Rezervišite svoje mjesto na vrijeme. Hotel Muška voda. Znate li da sve žabe plivaju i skaču, a samo jedna sofa? Uskoro. Kre, kre. Završeni su ovogodišnji dani Matice Hrvatske. Kruna manifestacije bila je promocija časopisa Gradovrh. 19. izdanje Gradovrha svojevrsni je uspjeh ako se ima na umu da je uspio opstati u vremenu kada sve više časopisa nestaje. Konstatacija je ovo promotora koji ističu da novi broj Gradovrha sadrži 16 naučno-istraživačkih priloga i 6 iz oblasti književnosti. Mene posebno raduje kao čovjeka koji dolazi iz ocijeka sa bozanski jezik i književnost filozofskog fakulteta da u ovom broju objavljuju tri moje kolegice i da ima još jedan rad koji sam radio sa kolegom Kahveđićem. Dakle, ovaj jezično književni dio nekako dominira u ovom časopisu, ali nisu zaboravljene ni ostale teme. Širok je dijapazon djelovanja gradovrha i ovoga puta imamo i socioloških tema i ono što mene posebno raduje iz oblasti pozorišta. Na promociji časopisa Gradovrh bilo je riječi o međureligijskom dijalogu bosanskih franjevaca i pitanjima jezika. Malo ćemo se baviti evo pitanjima evo, neke neke nekog, nekog Franjevačkog jezika unutar samoga samog časopisa, zatim evo, malo ćemo spomenuti ono što mene evo kao etičar ili bio zanima je jedan tekst koji je objavljen u ovom broju, a tiče se bioetičkog problema uh, ovoga uh, farmaceutskog otpada kućnoga. Uh, nešto ću malo onda govoriti o, o nekim bioetičkim pitanjima koja, koja su danas važna uh, i malo nešto se osvrnuti na uh, jedan rad koji je Alen Matošević objavio u ovom tekstu u projektu koji sam ja sudjelovao u Breškama ove godine je bilo 200 godina obježavanja, 200 godina nastanka župnih matica. Na promociju časopisa Gradovrh stigao je i Mihovil Ančić, tajnik za ogranke Matice Hrvatske, kojih u Hrvatskoj ima 130, a ima ih i u Srbiji, Crnoj Gori, Njemačkoj i 20 u Bosni i Hercegovini. Ono što sam čuo, pretpostavio sam da je grad lijep i da je otvoren, a to se i potvrdilo nakon što sam evo prošetao i upoznao ljude osobita mi je čast večeras što sam na predstavljanju gradovrha. To je zaista jedan veliki doprinos cjelokupnom matičinom izdavaštvu. To je časobi za kulturu, za znanost, za kulturu. Osobito mi je zanimljivo da obrađujete i prirodu znanstvene teme. I svakako iz središnjice se vidi taj doprinos cjelokupnom matičinom radu i šaljemo punu podršku, evo predsjednik Miro Gavran šalje posebne pozdrave Tuzli i svim ljudima ovdje večeras. Rad ogranka Matice Hrvatske u Tuzli ocjenjuju izuzetno uspješnim. Moram priznat da su ponekad ogranci da imaju tendenciju biti hermetični, zatvoreni u svoje vlastite granice, baviti se samo lokalnim sadržajima i temama koji su usko lokalno karaktera, ali evo, iz, čitajući o svemu što radi ogranak Matice Hrvatske u Tuzli, vidio sam da tu dolaze ljudi iz čitavih krajeva Hrvatske, iz inozemstva, velika imena od nacionalnog značaja i velika imena kojima je kultura na srcu i zaista mi je drago što se bavi općim i univerzalnim temama i to se svakako vidi i to je posebno važno i to nam uh, puno znači. Promocijom časopisa Gradovrh završeni su ovogodišnji dani Matice Hrvatske u Tuzli. S velikim zadovoljstvom večeras završavamo dane Matice Hrvatske. Uh, Ponosni smo što se to svake godine dešava u oči našeg velikog blagog dana, da ne kažem, blagdana, dana državnosti. Zadovoljni smo ove godine na poseban način s publikom a, i kvalitetom ovogodišnjeg Gradovrha. Gradovrh je, kao što znate, već punoljetan. Sljedeće godine ulazimo u 20. broj i samo toliko da bude ne treba više. Vrlo sam zadovoljna i sa prilozima i sa kvalitetom i sa praćenjem tuzanske publike, tako, pa i naravno s medijima, s vama. Ovaj, to, je, to je nešto zbog čega sam ja večeras egzaltirana. Na ovogodišnjim danima Matice Hrvatske Tuzla i Hrvatskog doma uz promociju časopisa Gradovrh upriličeni su posjet članova ogranka Matice Hrvatske Čitluk, kreativna radionica, govorenja i pisanja i dramska predstava. Promocijom knjige Domovina slika na Tamjanom Zorana Grozdanovića završeni su jesenji književni susreti u organizaciji Hrvatskog kulturnog društva Napredak Tuzla. Zoran Grozdanov je sveučilišni profesor i protestanski teolog. Knjiga Domovina slika na Tamjanom, prema onome što čitamo u najavi promocije, predstavlja ono najbliže čemu su postjugoslovenski prostori za sada uspjeli doći u razvoju konkretnog političko-teološkog diskursa usmjereno ka dekonstrukciji etnonacionalnog narativa. Razgovor sa autorom je vodio Franjo Šarčević, sveučilišni profesor, publicist i osnivač i urednik portala Prometej u načelu, u cijelini, okvirno, govorit ćemo u povodu njegove knjige o tome koja je veza između vjerskog i nacionalnog identiteta na ovim prostorima, koliko se primjerice katoličanstvo poistovjetilo sa hrvatstvom, pravoslavlje sa srpstvom i kako to da primjerice i hrvati i srbi koji su u vjerskom smislu većinom katolici i pravoslavci imaju tako suprotstavljena gledišta po mnogim pitanjima koja ih se tiču. Govorit ćemo o tome kako su neki teolozi, poput Karla Barta s jedne strane ili Ivana Pavla II s druge strane, tretirali pojam nacionalnoga i kakvu su mu važnost predavali u svojim teologijama, šta je za njih bila nacija i ko, kolika je bila teološka težina tih pojmova kod jednih i kod drugih i tako dalje. Obzirom da ste promotor večera, si poznajete materiju i kakva su u konačnici saznanja? Pa ono što sam ja saznao iz knjige koju je napisao Zoran Grozdanov jest šta su teološka izvorišta i uporišta određenih i nacionalističkih i desnopopulističkih pokreta danas ne samo u Hrvatskoj ili zapadnom Balkanu već i diljem Europe primjerice u Poljskoj autor je objasnio kako je došlo do formiranja određenih stavova kako su neki autori njih vjerski ili teološki legitimirali i ono što je za mene bilo otkrivajuće jest način na koji se Ivan Pavao II. eks Karol Vojtila odnosio prema pojmu nacionalnoga. Zaista nisam znao da je tom pojmu i naciji kao takvo pridavao toliku teološku važnost. I bilo mi je zanimljivo, iako se ne slažem sa takvim gledištem, vidjeti kako je, a to Zoran izvrsno opisuje, on izvodio tu na neki način divinizaciju nacije. Zoran Grozdanov je diplomirao na ocijeku za povijesti i ocijeku za filozofiju u Zagrebu te na Evanđeoskom teološkom fakultetu u Osijeku. Od uvijek mi je zanimalo to pitanje, budući da odlazim iz druge tradicije, odlazim iz protestantske crkve u Hrvatskoj koja nikad nije imala, nikad se zapravo nacija nije vrednovala. A odrasto sam u zemlju u kojoj su bili rekao bih, pod normalno povezivanje vjerskog i nacionalnog na, na nacionalnim proslavama. Nužni su bili pri, pri, nužno je bilo prisutstvo biskupa, religiozni govor i obratno. E, I zapravo me zanimalo to što uvijek govorimo da se vjera i nacija kod nas isprepleću. Htio sam zapravo vidjeti da li tu postoji nekakva teologija ispod toga ili se naprosto prigodno dogodio taj zbog povijesnih razloga, političkih razloga, taj spoj? I kada sam počeo i saživati, vidio sam da se naši teolozi zapravo uopće nisu bavili tom teološkom pozadinom. Uh, I htio sam to ispitati. I to je to. Znači, dometi su skromni. Samo sam htio vidjeti da li iza toga postoji teologija i kakva je. Čitajući uh, po netu ili tako ovom vašem dijelu, ima tu i neslaganja. U vezi čega? U vezi svega onoga što predstavljate u knjizi. Pa da, pa da, naravno da ima neslaganja, zato što je to dosta onako neistraženo područje. Mislim, kada, kada se obrađuju neka neistražena područja, ja sam ušao u njega i mene zanimaju komentari stručnih ljudi da vidim da li sam zapravo dobro zahvatio to područje ili ne, ali svakako postoje neslaganja i s jedne strane oko vrednovanja nacionalnih identiteta iz vjerske perspektive, a i naravno neslaganja o tome da li, dobio sam, na primjer, jedan komentar da šta uopće ja to ispitujem, normalno da je nacija nešto što bi trebalo teološki vrednovati u tu smislu, u tu, u, i to u, u pozitivnom smislu. Tako da u svakom slučaju postoje e, neslaganja, pogotovo što se radi o dosta osjetljivim pitanjima, tako da tu nema ničega spodnaka. Ali s druge strane, moram i da pohvalim, ima jako puno onih koji kažu da je riječ o izuzetnom dijelu. Pa mislim, izuzetno dijelo, mislim, hvala im, ja sam tu puno skromni, zato što izuzetno je dijelo, iz njihove perspektive ću pokušava govoriti, zato što zapravo niko nije uhvatio tu temu koja je toliko bjelodana pred nosom U to, nam nekom je. Tako je, pred nosom nam je ta tema, a zapravo iz ove perspektive nije niko vrednovao. I čim imate neko dijelo koje zahvaća neko područje koje do sad nije bilo obrađivano, to se vrlo često proglasi izuzetnim dijelom, izvanrednim dijelom i tako dalje, ali zapravo to će vrijeme pokazati da li se na ja to dobro obradi ili nisam. Promocijom knjige Domovina slika na Tamjenom ujedno se i završavaju jesine književni susreti u organizaciji Hrvatskog kulturnog društva napredak podružnica Tuzla te jako zapoženih posjeta u sklopu galerije Kristijan Kreković Franjevačkog samostana Sveti Petar i Pavle u Tuzli. A sada nešto malo drugačije. Naime, posljednjih dana ili slobodno re, mogu reći posljednjih godina mnogo slušamo o uspjesima plesnog studija Sandoval. Plesači iz ovog studija naprosto sijaju. I to ne samo zbog lijepih kostima, šminke i frizura, nego zbog rezultata koje ostvaruju, a koje su zapravo samo plod njihovog um, predanog rada. Upravo o tim uspjesima ćemo u nastavku uh, sa nama nama su e, zapravo i članovi plesnog studija Sandoval, e, tu je trener Omer Mehanović, a potom i divni mladi plesači. Ja ću ovako krenuti redom da ih predstavljam. Sa nama su Sara Duman, e, potom e, Hana, Hana Kovačević, e, Eman Jahić i Amir Čikarić. Dobro nam došli. Hvala, bolje vas našli. Dobar dan vama i svim godinom TK televiziji. Hvala na pozivu. Novembar je bio uh, vrlo aktivan i vrlo živ u plesnom studiju Sandoval. Uh, mnogo ste putovali i mnogo uh, divnih rezultata ostvarili. Pa evo, <laughs> uzeti riječ, jel, moram priznati da je u zadnji evo Pa imamo reći šest godina, nismo nikad imali zbudljiviji mjesec nego što je bio ovaj novembar. E, odakle da krenem? Ajde, iz početka, četvrtog, petog mm. novembra, ova dva divna plesna para su učestvovali na svjetskom prvenstvu u gradu Sibiu u Rumuniji, oni su branili boje Bosne i Hercegovine u standardnim plesovima. E, to je između ostalog jedan od najjačijih i najposjećenijih turnira na svijetu. E, baš u tom gradu i meni je bilo lično velika čast što sam imao priliku da budem dio toga, a naravno i njima da, da plešu na tom plesnom podiju i da dijele podiji sa najboljim plesačima iz čitavog svijeta. E, Potom njihovi... Španija. Pa da, nakon sedam dana e, organizovano je istorijsko prvo svjetsko prvenstvo e, za solo djevojke na Palma de Majorci u Španiji. E, čao, gledajte, sam imao predsjednica našeg kluba, Jasmina Stipanovića. Nisam mogao iz nekih privatnih razloga. E, moram da izvojim rezultat naše dvije solo djevojke koje su predstavile naš klub i našu državu, to su Belma Lubić i Mina Kapetanović. Belma se plasirala u 57 najboljih divajaka na svijetu, a naša Mina Kapetanović je odšla korak dalje, prošla je prvo kolo i bila je 42. što je stavlja na svjetsku ranglicu kao 40 trenutno, ovaj, ali ja vjerujem da će taj rezultat svaki mjesec bude sve bolji i bolji. Uh -huh. Onda smo odborili dvije sedmice, pa smo prošli vikend sudjelovali na internacionalnom turniru u Makedoniji, u Skoplju. E, I Eman i su uzeli učešće na, na, na tom turniru, kao i naša preostala za plesna para, Tari Zilića Nadejmović i Tari Kvelkić i Danja Sejdin. E, što se tiče tog turnira, nosimo jako dobre rezultate. E, evo, svih dva dva plesna para su osvali 9. noćno desetom mjesto u Latnoameričkim plesovima, u kategoriji juniora 2 a sutradan, odnosno nedelju, smo imali e, priliku da gledamo jeli, solo djevojke, internacionalni turnir i e, sekciju modernog klisa, tu jest hip-hop, na čelu s, e, sa trenerom Asmirom Arhmanovićem, gdje su pokupili u stvari sve simpatije, sva prva mjesta u svim svojim kategorijama. Divno, zaista. Danas u studiju imamo namirno ova dva plesna da. para, jer se oni od početka svoje takmičarske karijere zapravo izdvajaju nižu odlične rezultate gdje god se pojave uvijek su u vrhu bosansko-hercegovačkog plesa. Jesi to, mislim da su una za dvije godine, da i, ajmo reći, čitala Tuzla zna, postali su poznati upravo po tome, ali već od malena, jer na državnim prvenstvima niđu do, dobro rezultatu od kategorije pionira jedan, ali e, gdje se ostvaruje pravo učešća na svjetskom prvenstvu, to je juniora 2, gdje su oni ta kategorija od prošle godine, ovaj, bili su i prošle godine na svjetskim prvenstvima, a evo i ove, e, što znači samo prva dva para u državi idu na svjetsku prvenstvu, ono su i prošle ove godine ostvarili to pravo da na svjetsku testi bili znači, državi, odnosno vice prvaci u standardnim latnamečkim plesovima e, i na državnoj rang listi znači izuzimaj prve dvije pozicije u svojoj kategoriji. Puno, puno rada, <laughs> truda, jeli, znoja ovaj stoji za tog rezultata. E, mnogi misle, hajde, plesu, ovaj, lagano nešto, ali ne, ne. Nije ni malo lagano. Ne, puno... Probala sam jednom i je odustala odmah. <laughs> puno vremena i novca ovaj, je uloženo u to sve, ali idemo dalje, idemo još bolje, jer oni su sad tim godinama kad pokazuju naj, najbolje od sebe o, gdje mogu dosta, dosta puno da... Ja, I mnogo toga su nam zapravo pokazali. Ja. Evo, sada da čujemo malo njih, kakve impresije donose sa svih ovih takmičenja, je li bilo naporno ili nije i šta uopšte misle o sebi, svom plesu, svojim rezultatima. Najhrabriji i najmlađi, e, tako Eman Jahić, evo prvi će nam se predstaviti, nećemo ono da imaju prednost, je li tako? Okay, ja može sam. Sam mikrofon. E. Emanja Jahići, plešemo u plesnom klubu Standoval e, već jedno devet godina, e, pa za ove turnire sada što su nam išli u novembru spremali smo se Hanna i ja od prilike e, pola godine, uh -huh. e, te tu su i rezultati, a i e, uvijek može bolje tako e, i dalje ćemo nastaviti sa radom za drugi turnire. Kako je bilo na takmičenjima? Pa, meni se činilo dobro i bio sam e, zadovoljna što sam bio na tako velikim turnirima. E, a i treme je malo bilo uvijek, ali eto. Da čujemo sad e, tvoju partnerku, Hanu. E, pa, za mene svako e, međunarodno takmičenje, pogotovo svjetska, e, svjetsko prvenstvo, predstavlja prije svega jedno veliko iskustvo, e, kako plesno, e, u smislu e, toga što upoznajemo sa drugim e, svjetskim paravima, Uh, tako što poznamo jel, kulturu tog novog grada ili države, a do, da bi došlo do tog svjetskog prvenstva, uh, dugo trajan proces i pripreme. Um, sa pripremama smo počeli um, odprilike početkom um, ljeta uh, i rezultati naravno uvijek može bolje, ali zadovoljni smo mm. do sadašnjim uspjehom. Pripreme su naporne, ali kad se nešto voli, onda uh, bude rječ. nekako lakše. Je li tako? Uh, Sara, kakve impresije uh, evo, ti donosiš Um, pa na tom e, svjetskom smo dali sve od sebe. E, bilo je jedno veoma lijepo iskustvo. E, vratili smo se sa um, zadovoljni i... Jeste li očekivali tako dobre rezultate? E, pa dali smo sve od sebe. Potajno tako ste se da, nadali. Jesmo. Da. <laughs> da. E, I da čujemo na kraju Amera šta on kaže, kako je a, zapravo Amere tebi bilo? Pa meni je bilo jako super. Dala smo sve od sebe, pripremali smo se već duže vrijeme za tu. Nadamo se još boljim rezultatima. Ovaj, bilo je jako super, jako sam izanađen organizacijom svjetskog a čak i turnira u Skopju. Na svjetskom je bilo jako posebno, pošto predstavljamo državu svoju, predstavljamo se kao par i kao klub. Bilo je jako super, družili smo se, bilo nam je čast što smo dijeli podi sa najboljim plisačima svijeta i nadamo se još boljem uspjehu. I mi se tome nadamo i bilo je nama čast što ste zapravo predstavljali upravo vi boje naše zemlje. Mnogo je još izazova pred ovim mladim ljudima, ali meni dalje nije jasno u čemu je tajna sandovala. <laughs> znači, ovo ovaj je klub znači, koji postoji već, sada je postoji znači, drugih godine, Mm -hmm. E, je odnosno mi je od krećemo od naše predsjednice koja je bila moj trener nekada davno. Da, sve je krenulo od nine, <laughs> da. a danas je to jedna velika porodica. Bravo, evo pozivamo da. sve one koji zapravo vole ples da vam da, se. Da postanu dio naše porodice naravno, svakako. Da. Ja evo i evo kroz razam stvari od je li, početka mm -hmm. i i evo so djecu tu koji je li, da plešu upravo znači nekako je koncept taj te porodice da se svi družimo, podržavamo, vodimo, navijamo za jedne druge. Ljubavi na sve strane. Upravo tako. Dakle, njih čeka još mnogo izazova. Mi im čvrsto držimo stisnute palčeve i želimo mnogo sreće. Hvala. Hvala i vam. Centar za kulturu Lukavac u čast kompozitora Asima Horozića organizovao je prigodnu manifestaciju. Lukavac je tokom proteklog vikenda bio domaćin dvodnevne manifestacije Dani Asima Horozića. Inicijator ove manifestacije Lukavački centar za kulturu odlučio je nedugo nakon smrti čuvenog bosansko-hercegovačkog kompozitora ustanoviti manifestaciju u njegovu čast i na taj način iskazati pijetet prema svemu što je Asim Horozić ostavio muzici Bosne i Hercegovine. Asim Horozić bio je kompozitor bogatog stvaralačkog zanosa. Komponovao je brojna simfonijska dijela kompozicije za solističke instrumente, ali je zasigurno najviše ostao upamćen kao kompozitor bosansko-hercegovačkih opera Hasan Aginica, Zmaj od Bosne, Aska i Vuk i nedovršene opere Derviši smrt. Na lukavačkoj manifestaciji Dani Asima Horozića, koja je trajala dva dana, publici su se predstavili gitarista Boško Jović i pijanista Bartolomej Stanković na evo, prvom izdanju memoriala Dani Asimohorozića Svirat ću i dijelo upravo nedavno preminulog našeg profesora dragog Asimohorozića. Tu sonatu je napisao prije 43 godine. Praizvela ju je profesorca Neđmija Mirčehajić u Skoplju, u Makedoniji. I onda, nakon 3-4 decenije, ja sam je izvodio iz Vladice i Svirao sam je do sada od Sarajeva, Zagreba, Beča, manjih gradova po Bosni i Hercegovini, prije dvije noći u Tuzli, a evo večeras i premjerno ovdje u Lukavcu. U zadnje vrijeme a, dosta sviran solo i u nekim manjim sastavima svoju muziku i to mi je onaj, neko posebno zadovoljstvo i, i večeras a, čast mi je da ću dio toga podijeliti sa publikom u Lukavcu. To je neki presjek, kao što sam spomenuo, snimio sam samostalna tri svoja CD-a, jedan zajednički sa Basitom iz Zagreba, Marijom Rašićem. I to je presjek neki tih stvari koje sam radio. Uglavnom, to su moje autorske kompozicije, obrade tradicionalnih melodija sa Balkana i poneka obrada neke poznate pop stvari. Želja organizatora je da dani Asima Horozića postanu tradicionalna manifestacija, da publika svake godine uživa u vrhunskim koncertima i prisjeća se velikog bosansko-hercegovačkog kompozitora, te da bogati opus koji je Asim Horozić ostavio iza sebe, ostane da živi na bosansko-hercegovačkim pozornicama. Prigodnim koncertom u Međunarodnoj galeriji portreta Tuzla obilježeno je 90 godina od rođenja uglednog kompozitora savremene muzike Vojna Komadine. potom i njegovih nasljednika Vojslava Ivanovića, Asima Horozića i najmlađeg među njima Miralema Mejremića. Ovako je pijanist Bartolomej Stanković počeo koncert posvećen 90. godišnjici rođenja kompozitora Vojna Komadine. Ugledni kompozitor savremene muzike, akademik Vojn Komadina, bio je i muzički pedagog koji je dio radnog vijeka proveo u Tuzli njegovi, ajde da kažemo, najuspješniji, najpoznatiji učenici, a koji su pod redlom iz Bosne i Hercegovine, su Vojislav Ivanović, gitarista svjetskog glasa, koji je evo, prije par noći također bio u Tuzli, i, nažalost, nedavno preminuli naš profesor Asim Horozić. Izvest ću dva klavirska dijela iz bogatih opusa navedenih kompozitora, a onda zaista jako, jako lijepa prilika večeras svjetska praizvedba Tokate in C za klavir kompozitora mlađe generacije Miralema Mejremića koji je nekoć bio učenik Asima Horosvića. S lakoćom kakvu donosi perfektna uvježbanost, šarmantno, neposredno i opušteno, pijanist Stanković izvodio je kompozicije komadine Ivanovića Horozića i Meremića. Stoga osjećaj ugode i sreće kod prisutnih nisu izostali. Ja sam zaista presretan da je večeras izvedena tokata za klavir koju sam nekako izavršio pred, pred smrt profesora Horozića i odlučio sam da, da posvitim upravo njemu tu kompoziciju. Asim Horozić je najznačajniji bosansko-hercegovački kompozitor, nacionalni kompozitor, autor prve opere Hasanaginice, ali evo već Lukavac, u Lukavcu se održava za dva dana, tačnije u petak naveče, in memoriam koncert profesoru Horoziću koji organizuje Centar za kulturu i evo čas mi je da će i tamo biti izvedena moja kompozicija koja je večeras izvedena ovdje u Tuzli. Promocijom istaknutih bosansko-hercegovačkih kompozitora, pijanist i profesor Stanković bavi se već duže vrijeme. Okrunio sam prije tri godine sa trećim CD albumom. To je ukupno 33 bosansko-hercegovačka kompozitora, dakle preko tri sata muzike za klavir, koje osim u fizičkom izdanju postoji i na svim digitalnim platformama za slušanje, pošto je to sad uzelo maha, poput recimo Spotify i dal, a nastavljam dalje evo sa istraživanjem klavirskog, cijelokupnog klavirskog opusa Vojna Komadine uz evo, želju da ovakvih prilika kada se mogu čuti nova dijela naših mlađih bosansko-hercegovačkih kompozitora bude sve više i više. Bartolomej Stanković, bosansko-hercegovački pijanist koji živi u Visokom, rukovodilac je katedre za klavir na Muzičkoj akademiji u Istočnom Sarajevu. Do sada je održao više od 60 solističkih koncerata u Bosni i Hercegovini, Hrvatskoj, Italiji i Austriji. bilo bi to sve u našem ovo sedmičnom magazinu iz kulture Mozaik. Hvala na pažnji i do gledanja.